vodoizvorište Mareze i jedno od najvećih vodoizvorišta, kraških vodoizvorišta u ovom dijelu Evrope, a sigurno pored vodoizvorišta Bolje Sestre i jedno od najvećih vodoizvorišta u Crnoj Gori. Vodoizvorište se sastoji iz dijela koji je kaptiran, odnosno tri kaptaže koje sakupljaju vodu i koje transportuju vodu prema crpnim stanicama. Crpne stanice su objekti bez kojih faktički vodosnabdijevanje najvećeg dijela središnje regije, odnosno glavnog grada Podgorice i opštine Danilovgrad, ne bi bilo moguće. Sa ovih objekata se u prosjeku ispumpa nekih oko 800 litara vode u sekundi svakodnevno. I ovo su objekti koji faktički pružuju jednu veliku sigurnost kad je u pitanju sistem vodosnabdijevanja glavnog grada. Bez ovih objekata faktički ne bismo mogli da zadovoljimo, da kažemo, čak ni dio potreba građana Podgorice. Zato ovi objekti sa naše strane podrazumijaju jako veliku pažnju kad je u pitanju preventivno održavanje. Trenutno se nalazimo na vodoizvorištu Mareza, glavnom vodoizvorištu za glavni grad Podgoricu, odakle se snabdijeva između 60 do 65 procenata od ukupnog stanovništva. Ovo vodoizvorište je faktički srce sistema kada je proizvodnja vode u pitanju i što se tiče preventivnog održavanja, posebna pažnja se poklanja ovom izvorištu. Prije dvije godine urađen je kompletan remont pumpne stanice Mareza 2, odnosno najveće pumpne stanice u sistemu, i remont je urađen na 4 pumpe od 400 kW. U ovom trenutku odlučili smo se da u toku ove godine izvršimo remont pumpne stanice Mareza 1, odnosno iza mene možete da vidite 5 pumpnih agregata koje će biti predmet remonta u narednih 6 mjeseci. Nadamo se da ćemo u narednih 6 mjeseci uspješno sprovesti remont, da ćemo zamijeniti sve potrošene dijelove koji su planirani i da jednostavno želimo da kažemo da u narednih 5 do 7 godina imamo ovu pumpnu stanicu u punom pogonu. Trenutno se nalazimo na radnom nivou pumpne stanice Mareza 1. Na ovom nivou imamo, da kažemo, motore koje pogone pumpe, imamo, da kažemo, mjernu tehniku i imamo elektrodio. Ovaj radni nivo u suštini je i najposjećeniji radni nivo i najviše aktivnosti se ovdje obavlja. Upravo na ovom nivou će biti izvršen remont svih pumpnih agregata, a što se ostalih dijelova crpne stanice tiče, imamo donji nivo, odnosno nivo odakle pumpe zahvataju vodu i ispod nas ovdje se nalazi bazen od nekih 200 kubnih metara koji je povezan direktno sa kaptažama i sa izvorištem, odakle pumpe uzimaju vodu. Nalazimo se na donjem nivou crpne stanice Mareza 1 i kao što možete da vidite ovo što iza nas dominira, to je cijevni razvod. U stvari, transportni cijevod, odnosno potisni cijevod prema Podgorici i ovaj drugi dio potisni cijevod prema Danilovgradu. Možete da vidite da su sve pumpe spojene na ovaj cijevod i da jednostavno je ovo jedan segment koji se, da kažemo, ne vidi, slabije se posjećuje, ali je faktički izuzetno važan za distribuciju vode i za transport, odnosno usmjeravanje vode prema potrošačima. Na ovom nivou se svakako nalazi i ovaj izuzetno značajan objekat, to je usisni bazen, odakle pumpe zahvataju vodu i odakle se voda dalje potiskuje prema potrošačima. Trenutno se nalazimo u komandnoj sobi pumpne stanice Mareza 1. Ovo je objekat koji omogućava faktički potpuno autonoman i automatski rad ovog postrojenja, faktički rad postrojenja bez posete. Ovdje možete vidjeti komandne ormare i nešto što je, da kažemo, 2016. godine urađeno i sa čim u ovom trenutku nemamo apsolutno nikakve probleme. Evo nas u kontrolnoj sobi na crpnoj stanici Mareza 2. Sa ovog mjesta se vrši komanda nad crpnom stanicom Mareza 2 i Mareza 1. Ovdje možete da vidite, pored mene na ekranu,
možete da vidite trenutno da su u operativnom modu dvije velike pumpe i možete da vidite da se otprilike od 690 do 700 litara u sekundi vode transportuje prema Podgorici i iscrpne stanice Mare za dva. Inače, ovaj objekat je objekat koji je izgrađen 80-ih godina i koji je, da kažemo, jednu detaljnu rekonstrukciju kad je u pitanju elektrodio i mašinski dio doživio 2012. godine u nekim glavnim segmentima. Sada imamo jedan potpuno miran rad i, da kažemo, siguran rad pumpnih agregata, što opet potenciram, garantuje kvalitetno vodosnabdijevanje građanima Podgorice.